A sad ćemo se u nastavku pozabaviti s vernim kretanjem krutog tijela. Pa ćete vidjeti da ćemo u okviru lekcije definisati tenzor inercije i Eulerove dinamičke jednačine. Znači, ove ćemo praktično veličine, odnosno zakon definisati. Vratimo se na prethodni čas i definiciju kinetičkog momenta tijela u odnosu na našu proizvoljnu tačku A. Imali smo da je kinetički moment tijela u stvari određen integralom kinetičkih momenata elementarnih masa, a za elementarnu masu kinetički moment je bio određen vektorskim proizvodom vektora položaja tačke P u odnosu na onu proizvoljnu tačku A. Znači, u principu sve isto što smo prethodno obrazložili prethodni čas. Pri čemu smo ovu apsolutnu brzinu kretanja naše tačke P, odnosno elementarne mase, bili prikazali sa dvije komponente, znači onom prenosnom i relativnom komponentom brzine, pri čemu je prenosno kretanje određeno translacijom pola, a relativno je obrtna komponenta brzine tačke P u odnosu na tačku A. Znači, brzina je u stvari definisana ovim ovdje vektorskim zbirom. Pa hajmo sad još ovaj integral da razbijemo u stvari na dva člana. Na brzinu, odnosno na prvi član kojeg ćemo ovdje pomnožiti diferencijalom mase, a onda vektorski sa brzinom VA, i drugi član RAP, vektorski sa, pa hajmo se prisjetiti da smo ovu obrtnu komponentu brzine definisali ovim vektorskim proizvodom ugaone brzine rotacije tijela oko tačke A i vektora položaja tačke P u odnosu na A i još puta na kraju dm. Znači, kinetički moment tijela u odnosu na proizvoljnu tačku A, evo kako je bio definisan. A sad hajmo reći da ta naša proizvoljna tačka A nije proizvoljna tačka, nego upravo ono čim smo završili prethodni čas, da će to biti ili nepokretna tačka, pa ćemo imati, jel, kako smo naveli, sferno kretanje, ili će ta tačka biti težište našeg tijela S. Pa hajmo to i skicom da prikažemo. Znači, evo naše tačke A i elementarne mase, znači tačke P koja ima elementarnu masu dm i koja je na rastojanju RAP u odnosu na tačku A. A u samoj tački A možemo postaviti koordinatni sistem, i to onaj koordinatni sistem kojeg smo čvrsto vezali za tijelo i koji se kreće zajedno sa tijelom. Pa se prisjetimo kinematike da smo taj koordinatni sistem u kinematici bili označili slovima ksi, eta, zeta. Znači, ksi, eta, zeta, pokretni koordinatni sistem u smislu da je vezan za tijelo i kreće se zajedno sa tijelom. Znači, ovaj naš pokretni koordinatni sistem u stvari zajedno sa tijelom rotira oko Descartovih nepokretnih koordinatnih osa, pa evo i njih sad možemo prikazati, x, y, z. Znači, Descartove, odnosno pokretne koordinatne ose koje rotiraju, jeli, oko ovih nepokretnih koordinatnih osa, a čim interpretiramo sferno kretanje krutog tijela.
I kažemo, neka je tačka A nepokretna. Šta bi to značilo? Da je brzina tačke A jednaka nuli. Znači, neka je tačka A nepokretna, što znači da je brzina nula, ili neka je tačka A težište tijela S. A to bi onda u stvari značilo da je ovaj naš integral ako tačku A stavimo u težište, ajde, ovako ćemo najprije naznačiti, onda je tačka A u stvari tačka S, a rekli smo ovaj integral određuje taj relativni položaj težišta tijela koji je zadat i koordinatni sistem upravo jednak nuli. Znači, ako za tačku A izaberemo nepokretnu tačku ili težište, šta u stvari konstatujemo za kinetički moment tijela? VA nula ili ovaj integral jednak nuli. Znači, brzina nula ili dati integral jednak nuli. Znači, prvi član otpada, pa možemo reći onda je, ukoliko kao tačku A izaberemo ove dvije tačke, kaže, onda je kinetički moment tijela ništa drugo nego samo ovaj naš drugi član u izrazu, znači integral od RAP vektorski sa opet vektorskim proizvodom omega RAP i sve množeno sa elementarnom masom. Dobro. Važno nam je znači da učimo da je kinetički moment tijela pri ovom konkretnom izboru obrtne tačke praktično definisano ovim ovdje izrazom. A što nam je sad tu u nastavku važno? Pogledajmo sad sam ovaj naš koordinatni sistem, odnosno koordinatne sisteme kako smo ih prikazali. Očigledno je da vektor položaja tačke P u odnosu na tačku A je u potpunosti definisan vektor, jer možemo naći njegove koordinate u odnosu na ovaj pokretni koordinatni sistem koji će se praktično svesti na ksi, eta i zeta. Pa hajde da navedemo da su ovo u stvari projekcije vektora položaja tačke P u odnosu na ose pokretnog koordinatnog sistema. Znači, projekcija vektora položaja tačke P u odnosu na ose pokretnog koordinatnog sistema. A isto tako, moguće je definisati i projekcije trenutne ugaone brzine, pa bi one bile omega ksi, omega eta i omega zeta, znači projekcije ugaone brzine na ose, ajte da dva put ne pišemo, pokretnog sistema, podrazumijeva se, jel, kad napišemo ksi eta zeta, da je to pokretni sistem, već smo to ovdje zabilježili. I sad ako pogledamo sam izraz za kinetički moment, znamo jedan, znamo drugi vektor, odgovarajućim ili tako ovim vektorskim množenjem, mi apsolutno možemo definisati kolika će biti veličina kinetičkog momenta tijela u odnosu na tačku A, koja također se može predstaviti sa tri komponente. Znači, ovaj naš kinetički moment će imati projekcije u pravcu koordinatnih osa, pokretnog sistema referencije. Evo, ja ću sad potpuno proizvoljno da
predstavim pravac vektora kinetičkog momenta tijela i očigledno je da dati vektor možemo isprojektovati na ove plave koordinate. Ja sad neću ulaziti detaljno u sam vektorski proizvod, znači pošto bi nam ta matematika poprilično vremena oduzela, ali da to vektorsko množenje naših vektora sa ovim veličinama koje imamo i uzimajući obzir da integralimo sa ovoj podatoj elementarnoj masi, odnosno da integralimo po ukupnoj zapremini tijela, ovaj naš integral se svodi na sljedeći. Evo, znači, kinetički moment konačno zapisujemo kao tri komponente definisane na sljedeći način. Znači, referišemo se na ovaj pokretni koordinatni sistem, pa imamo plus ksi eta omega eta i ksi zeta omega zeta. Biće ovog zapisivanja, znači prvi red, sljedeći red je ksi eta omega ksi, pa onda imamo i eta omega eta i praktično, ovdje sam ja pogriješila, samo u redoslijedu, eta ksi, ovako ćemo zabilježiti, mada suštinski je veličina ista, a sad nam dolazi eta zeta omega zeta. I treći red, odnosno treća projekcija našeg kinetičkog momenta, svodi se na i zeta ksi omega ksi plus i zeta eta omega eta i zeta omega zeta. Evo ih. Tri komponente kinetičkog momenta iskazane kojim veličinama. Ovo bi već trebali da prepoznajete. Šta su veličine koje figurišu u... Znači, izdvojit ćemo vi to što sugerišete tenzor, ali tu nisu ništa drugo nego aksijalni i centrifugalni, jel tako, moment inercije našeg tijela računati za ove ose pokretnog sistema referencije. Pa ćemo reći xi, i eta, i zeta, a napisati i način na koji su definisane. Znači, pošto govorimo o krutom tijelu, homogenom krutom tijelu, integral koji definiše aksijalni moment po osi ksi je u stvari zbir koordinata eta kvadrat i zeta kvadrat množenih sa diferencijalom mase. Znači, samo zbrajamo zbirove kvadrata, preostale dvije koordinate kojim definišemo za datu osu moment. Znači, ovdje ćemo imati ksi kvadrat zeta kvadrat i za treći ćemo imati ksi kvadrat eta kvadrat dm. I reći da su ovo aksijalni momenti inercije tijela u odnosu na ose pokretnog sistema referencije. Znači, ksi, eta, zeta. A osim aksijalnih momenata figurišu nam, jel tako, i centrifugalni momenti i ksi eta, znači ovaj ovdje praktično kojeg imamo, i ksi eta. I u odnosu na našu matricu, simetrična veličina je ova ovdje, i eta ksi, koji je definisan proizvodom date dvije koordinate i diferencijala mase. Pa onda imamo i ksi zeta, to je ovaj ovdje, i u odnosu, jel tako, na našu matricu, simetričan je sa ovom ovdje veličinom i zeta ksi, koji je integral proizvoda ove dvije koordinate. I konačno treći, koji nam je još ostao, ksi eta, ksi zeta, znači ovi dvije, eta i zeta, je li tako? Pa imamo i zeta eta, integral od zeta eta dm.
gdje nam je ova veličina u gornjoj matrici. Znači, zeta eta, simetričan sa ovim ovdje članom. I ovo su centrifugalni momenti inercije tijela. Također za ose pokretnog sistema referencije. Znači, za ose pokretnog sistema referencije. Što će reći da naš kinetički moment tijela u odnosu na tačku A, koja je ili nepokretna tačka ili težište tijela, a računat za ose pokretnog sistema referencije koji se kreće zajedno sa tijelom u odnosu na tačku A, je određen trenutnom ugaonom brzinom i inercijskim, je li tako, svojstvima tijela koje smo opisali tenzorom inercije. I evo, sad ćemo ga izdvojiti. Način. Tenzor inercije. Očigledno je, jel tako? Već smo ga spominjali u onom dijelu gradiva kad smo definisali geometriju masa. Sjećate se da smo izvodili moment inercije materijalnog sistema u odnosu na neku proizvoljnu osu U koja je prolazila kroz datu tačku A i definisali smo upravo inercijska svojstva tijela za proizvoljnu osu U ovakvim tenzorom praktično inercije. U našem slučaju pokazali smo da se inercijska svojstva tijela pri rotaciji također opisuju ovom veličinom, nazivamo je li tenzor inercije, i određenje veličinama aksijalnih momenata inercije i centrifugalnih momenata inercije ili proizvoda inercije koji su upravo centrifugalni momenti, ali uzeti sa predznakom minus. Znači, ukoliko stavimo predznak i minus pred ova tri integrala, veličine više nećemo zvati centrifugalni moment, nego proizvod inercije. Ali sama njihova vrijednost je ista i u jednom i u drugom slučaju. Zašto nam je ovo važno? Hajmo sad da uvedemo tu notaciju ili bilježenje veličina na način da ćemo tenzor označiti sa ove dvije crte ispod naznake za veličinu. Znači, ovo će biti oznaka za tenzorsku veličinu, tenzor, pri čemu ovaj naš tenzor inercije predstavlja tenzor drugog reda, tenzorsku veličinu drugog reda. Znači, tenzor inercije, pa ćemo u zagradu staviti tenzorska veličina drugog reda. Zašto navodimo ovo drugog reda? Jer skalar možemo smatrati tenzorom nultog reda, kao što i vektor. A evo primjera vektora. Vektor položaja, ugaona brzina, dati kao vektori, znači matrica sa u principu jednom kolonom. Znači, ovo su vektorske veličine. Tako da ugaonu brzinu kao vektor ćemo zabilježiti na ovaj način. Vektor ugaone brzine koji predstavlja tenzorsku veličinu, znači tenzorska veličina prvog reda. A zašto nam je ova notacija ili ovaj način bilježenja zgodan? Zato što sad kinetički moment, a kinetički moment nam je, ako pogledamo, čim određen, da li je ovo veličina, tenzorska veličina prvog ili drugog reda? Šta mislite? Fokusirajte se samo na ovaj prvi član, znači vektor, i to je vektor, pa ga zato možemo zabilježiti na ovaj, jel tako, način. Pa hajmo i navesti da je to vektor kinetičkog momenta
i također je li tenzorska veličina prvog reda. Kako možemo sad zabilježiti čemu nam je jednak ovaj naš kinetički moment? Pa upravo proizvodu iz tenzora momenta inercije i vektora ugaone brzine. Znači, mi u stvari množimo matricu, je li tako, dvije matrice. Na koji način? Jeste množili matrice u matematici? Jeste. Šta smo radili? Šta ste radili? Sjećate se onog postupka. Znači, računamo kinetički moment kao vektorsku veličinu, proizvod iz tenzora inercije, pa hajmo ga zapisati. Znači, taj naš tenzor inercije je u stvari, bit će još jedno prepisivanje. Evo ga. Množimo sa vektorom ugaone brzine. Čemu je jednak ovaj proizvod date dvije matrice? Tenzorske i matrice kolone, odnosno vektora. Kako smo ovo ili kako ste ovo množili u matematici? Znači, prvi član će biti, jel tako? Znači, prvi član veličine koju računamo je xi puta omega xi plus xi eta puta omega, ja sam ovdje samo zamijenila redoslijed xi eta zeta, hajmo popraviti, eta zeta, znači xi eta puta omega eta i plus xi zeta puta omega zeta. Šta će biti drugi član? Po istom principu. I eta xi puta omega xi. Plus i eta puta omega eta. I plus i eta zeta puta omega zeta. I konačno, treći član veličine koju nalazimo. Prva veličina puta prva veličina drugog vektora, zeta xi, omega xi, plus zeta eta, omega eta, i plus i zeta, omega zeta. Evo ga, znači, upravo već ovo što smo imali zapisano, definisan, kinetički moment tijela u odnosu na tačku A kao naša vektorska veličina. Pri čemu, a ovo smo naučili i prethodno, u najopštijem slučaju, vektor kinetičkog momenta i vektor ugaone brzine nemaju iste pravce. Znači, naša ugaona brzina rotacije u svakom trenutku vremena mijenja svoj pravac, tako da, evo možemo naznačiti taj vektor ugaone brzine, u opštijem slučaju ova dva vektora nemaju isti pravac. I ako poznajemo inercijska svojstva tijela definisana tenzorom inercije, ako poznajemo komponente vektora ugaone brzine, možemo za dati pokretni koordinatni sistem koji ima ishodište u datoj tački A, za svaki taj naš pokretni koordinatni sistem definisati komponente kinetičkog momenta tijela. Hajmo se prisjetiti kinematike. Kako smo zvali projekcije vektora ugaone brzine na ose bilo pokretnog, bilo nepokretnog koordinatnog sistema? Sjećate li se Eulerove kinematičke jednačine? Znači, u kinematici smo definisali projekcije vektora trenutne ugaone brzine i nazvali te projekcije Eulerove kinematičke jednačine.
Hajmo još malo o tenzoru inercije. Pogledajmo sad sljedeće, čim je određen. Znači, aksijalnim momentima i centrifugalnim momentima u odnosu na pokretne ose xi, eta, zeta. A hajmo reći da za svaku tačku A, u odnosu na koju definišemo ovaj kinetički moment tijela, možemo izabrati koordinatni sistem. Znači, za svaku tačku A možemo izabrati pokretni koordinatni sistem takav da su, naglasak je na ovom, znači za svaku tačku A mogu se izabrati takve koordinate ili takav pokretni koordinatni sistem da centrifugalni moment inercije tijela za taj koordinatni sistem budu jednaki nuli. Znači, da eliminišemo centrifugalne momente inercije. Šta će nam u tom slučaju ostati? Ako eliminišemo centrifugalne momente inercije, ostaće nam samo veličine na ovoj glavnoj dijagonali. Znači, svi centrifugalni momenti da budu jednaki nuli. Za svaku tačku A možemo izabrati pokretni koordinatni sistem takav da su centrifugalni momenti inercije jednaki nuli. I kako zovemo onda takav koordinatni sistem? Koordinatni sistem će biti glavni koordinatni sistem, a te ose nazivamo glavnim osama inercije. Znači, ovo će biti glavni koordinatni sistem sa glavnim osama inercije tijela. I uobičajeno je da u tom slučaju te ose koje predstavljaju glavne ose i za koji su centrifugalni momenti inercije jednaki nuli, više ne označimo ovim opštim oznakama ksi, eta, zeta, nego da uvedemo oznake 1, 2 i 3. Znači, glavne ose. I ovo je vama u principu sve poznato iz otpornosti materijala. Jel' tako? Znači, sve je ovo poznato iz otpornosti. Kako bi to sad izgledalo u samom ovom našem tenzoru inercije? Znači, taj tenzor inercije za glavne, znači za glavne ose inercije je tenzor inercije u stvari određen na sljedeći način. Rekli smo, imamo veličine na dijagonali i 1, i 2, i 3, a centrifugalni momenti, evo ovako da rasporedimo te nule, jednaki nuli. Tenzor inercije za glavne ose inercije ima ovaj oblik. A kako u tom slučaju nazivamo veličine aksijalnih momenata za ove glavne ose inercije? To su glavni momenti inercije tijela. Glavni momenti inercije tijela. I sa stanovišta rotacije i analize dinamike rotacije tijela, uvijek je u stvari interesantno proučiti ona simetrična tijela. Znači, ako imamo simetrična homogena tijela, onda su ove naše glavne ose inercije ništa drugo nego ose simetrije tih tijela. Znači, za simetrična homogena tijela glavne ose inercije su ose simetrije tijela. I hajde da pokušamo dva primjera, recimo jedan paralelopiped.
znači crtamo spužvu ili kutiju šibica, znači jednu prizmu pravu. Pa da naznačimo i ove nevidljive ivice. Evo ga. I da naznačimo da će sad te osi simetrije ovog našeg paralelopipeda, ajde prvo da učimo centralne, jel tako, težišne tačke ove dvije plohe, pa će osa proći, znači prva glavna osa kroz ova dva težišta, pa da učimo ova dva težišta bočnih ploha, pa reći druga osa proći kroz ova dva težišta. Očigledno je li da ćemo već u presjeku imati i težište tijela S i na ove donju i gornju površinu osu koja također prolazi kroz ovo težište i koje su upravo u centrima gornje i donje plohe ove naše prizme, odnosno paralelopipeda. Evo, znači, za simetrično tijelo, osi simetrije prolaze, jel tako, sjeku se u težištu tijela i to su upravo ove glavne ose inercije za koje definišemo glavne momente inercije tijela i 1, i 2, i 3 kao aksijalne momente u odnosu na date ose. A kad su u pitanju osno-simetrična tijela, odnosno rotaciono-simetrična tijela, evo recimo jedan valjak kao rotaciono simetrično tijelo. Imaćemo da je podužna osa, osa simetrije, znači glavna osa inercije. Evo težište, znači ove dvije površine, bazne površine našeg valjka koje definišu podužnu osu simetrije, ujedno glavnu osu inercije 1-1, koja prolazi naravno kroz težište tijela. Evo da naznačimo i samo težište. A za rotaciono-simetrično tijelo svaka osa koja je okomita na ovu podužnu osu simetrije će biti ujedno glavna osa inercije. Kad sad ovdje skiciramo koordinatni sistem, znači po horizontali i po vertikali da leži u ravni ove naše, jel tako, čeone površine, zakretanjem tog koordinatnog sistema uvijek ga dovodimo u relativno isti odnos u odnosu na ovu podužnu osu. Znači, rotaciono-simetrično tijelo za bilo koje ose koje su okomite na podužnu osu simetriju ima glavne ose inercije. Pa pošto mi ne možemo nacrtati sve, naravno, hajmo se zadržati na ove dvije nacrtane po horizontali i po vertikali. Ali eto, da ne budete zbunjeni, da zadržim iste boje, jel, horizontala neka bude crveno. Horizontala crveno i po vertikali kroz težište da provučemo treću glavnu osu, pa plavi da je označimo. Znači za rotaciono-simetrična tijela sve ose okomite na podužnu su ujedno i glavne ose inercije tijela. Dobro, malo smo znači izanalizirali ove inercione karakteristike za simetrična tijela i uveli u igru, da kažemo, taj glavni koordinatni sistem i glavne ose inercije. Vidjet ćete da će nam biti jako važno sa stanovišta definisanja uravnoteženog dinamičkog obrtanja kojeg ćemo definitivno morati ostaviti za sljedeći termin predavanja. A ovaj današnji da završimo sa zakonom praktično rotacionog, odnosno sfernog kretanja. Pa hajmo sad ovako. Definisali smo kinetički moment ovim ovdje izrazom. Znači, naš kinetički moment definisan je ovim ovdje izrazom, odnosno ovim ovdje dijelom izraza. A onda ćemo potražiti
koliki je izvod vektora kinetičkog momenta po vremenu. Vodimo računa da je ovo apsolutni izvod po vremenu našeg kinetičkog momenta. Znači, apsolutni izvod po vremenu. Šta to u stvari znači? Mi deriviramo po vremenu naš kinetički moment u odnosu na Descartov nepokretni koordinatni sistem. U odnosu na Descartov, ili da kažemo nepokretni Descartov koordinatni sistem. X, Y, Z. A hajmo se sad opet prisjetiti kinematike i recimo onog dijela gradiva gdje smo definisali i sferno kretanje i opšte kretanje slobodno krutog tijela, a i složeno kretanje materijalne tačke definisano preko prenosne i relativne brzine, znači preko prenosnog i relativnog kretanja. Rekli smo, pogledajmo, mi smo našu veličinu kinetičkog momenta definisali u odnosu na ose pokretnog koordinatnog sistema. A pokretni koordinatni sistem rotira oko nepokretnog ugaonom brzinom omega. Pa se ovaj apsolutni izvod može zabilježiti kao relativni izvod kinetičkog momenta, a to bi bio izvod u odnosu na pokretni koordinatni sistem, plus, šta smo rekli, šta dodajemo, vektorski proizvod ugaone brzine rotacije i samog vektora koji rotira, u našem slučaju to je ovaj kinetički moment označen sa LA. Pa hajmo sad navesti da je ovo ovdje relativni izvod po vremenu. A taj relativni izvod po vremenu stvari imamo u odnosu na pokretni koordinatni sistem xi eta z. U odnosu na pokretni koordinatni sistem xi eta z. Vidjeli ste prethodni čas na šta nam se sveo izvod kinetičkog momenta tijela u odnosu na tačku A, izvod po vremenu kinetičkog momenta tijela u odnosu na tačku A koju smo proglasili nepokretnom tačkom ili težištem. Šta je bilo s desne strane jednačine? Ništa drugo nego moment, jel tako, spoljašnjih sila računat u odnosu na tačku A. Što će reći da će sad ovaj naš izraz koji definiše apsolutni izvod po vremenu biti jednak momentu spoljašnjih sila. Znači, dr relativni izvod po vremenu kinetičkog momenta plus imamo ovaj ovdje vektorski proizvod jednak momentu spoljašnjih sila. A ovo, koristeći ovu našu tenzorsku notaciju koju sam vam malo prije pokazala, šta smo rekli? Kinetički moment kao vektorska veličina, znači kinetički moment kao vektorska veličina, proizvod tenzora inercije i vektora ugaone brzine. Pa hajmo sad ovu znači notaciju iskoristiti pa zabilježiti da će relativni izvod našeg tenzora inercije množenog ugaonom brzinom po vremenu plus ugaona brzina množena samim vektorom kinetičkog momenta biti jednak momentu sila koji je vektorska veličina, pa zato ova jedna crta. Vektorske veličine sa jednom crtom, a tenzor sa ove dvije crte ispod same oznake. A onda ćemo imati da je naš tenzor u odnosu na pokretni koordinatni sistem koji se kreće zajedno sa tijelom konstantne vrijednosti. Znači, mi računamo koliki su momenti inercije u odnosu na ose xi eta z i naše tijelo uvijek ima date veličine aksijalnih i centrifugalnih momenata u odnosu na pokretne ose. Što znači da sam tenzor može ispred ovog deriviranja izaći, pa ćemo imati IA, relativni izvod ugaone brzine po vremenu,
ajte, blizu smo kraja i definisanja Eulerovih jednačina, pa još malo strpljenja samo da pokažete. Evo naše jednačine, znači tenzor inercije, konstantnih vrijednosti u odnosu na ose pokretnog sistema referencije. I upravo ova jednačina, nju ćemo i zaokružiti, predstavlja taj, da kažemo, najopštiji matematički zakon, praktično zakona rotacije tačke oko zakona rotacije tijela oko tačke A, odnosno zakon kinetičkog momenta tijela, zakon kinetičkog momenta tijela pri rotaciji oko tačke A. Znači, pri rotaciji oko tačke A, a rekli smo da je to nepokretna tačka ili težište tijela. Ovo bi u principu bila naša vektorska jednačina kojom smo iskazali zakon, a poseban slučaj bi dobili kada bi sad opet za pokretni koordinatni sistem izabrali onaj naš glavni koordinatni sistem. Tako da nam pokretne ose budu ove 1, 2 i 3 glavne ose inercije. Znači, izaberimo glavne ose inercije tijela kao ose pokretnog koordinatnog sistema. E, u tom slučaju projekcije ove naše jednačine, znači opšteg oblika zakona kinetičkog momenta, na glavne ose 1, 2 i 3, evo na što se znači svode. Znači, projekcije se svode na sljedeće. Glavni moment, i to onaj aksijalni u odnosu na glavnu osu 1, množen izvodom ugaone brzine projektovane na datu osu, bit će jednak, odnosno nastavljamo, je li ne bit će jednak, nego u našem opštem zapisu plus, a u projekciji date veličine imamo razlika aksijalnih momenata i 2, 3 množena ugaonim brzinama, tačnije projekcijom trenutno ugaone brzine na glavne ose 2 i 3, s desne strane projekcija momenata spolješnih sila na glavnu osu 1. Druga jednačina će biti i 2, d omega 2 po dt, minus i 3 i 1, omega 3, omega 1 jednako m2. I treća jednačina, znači projekcija vektorske jednačine na treću glavnu osu i 3d omega 3 po dt minus i 1 minus i 2 što množi omega 1 omega 2 i jednako momentu spolješnih sila u odnosu na treću glavnu osu. Ove jednačine su Eulerove dinamičke jednačine. Evo Eulerovih dinamičkih jednačina, diferencijalne jednačine, nelinearne jednačine kojim opisujemo koje kretanje, sferno kretanje tijela u odnosu, jel tako, na tačku A za koju smo izabrali nepokretnu tačku ili težište tijela. Znači, ovo su Eulerove dinamičke jednačine. I u principu ove jednačine koristimo u onim dinamičkim analizama sfernog kretanja tijela gdje imamo kretanje tijela kao složeno kretanje oko nekoliko osa koje mogu da se sjeku u jednoj tački A. Znači, sferno kretanje razloženo na rotaciju oko jedne, dvije, tri ose, pri čemu se sve ose sjeku u jednoj tački A koja ostaje ona naša nepokretna tačka tijela. Ovdje završavamo ovaj čas,